Stonoteniski klub Prijedor uspješno je organizovao tradicionalni 19. međunarodni stonoteniski turnir veterana Prijedor Open 2017. U sportskoj dvorani Mladost prvi put nastupila su i invalidna lica. Uprkos godinama i viškovima kilograma, veterani ping-ponga prikazali su zanimljivu igru, ističe Slavko Antonić, domaćin turnira. Pa ove godine imamo učesnika iz Turske, iz Njemačke, iz Slovenije, iz Hrvatske, iz Srbije, iz Makedonije, iz većine gradova Bosne i Hercegovine, sve tako ljudi, prijatelji kojima mi idemo na turnir, oni dolaze nama, fino se družimo, malo se takmičimo i tako, pobjedi druženje. U konkurenciji dama najuspješnija je bila Oljenka Kiso, a druga je bila gošća iz Turske Esen Jazići, članica Banjalučkog Vrbasa, državna prvakinja BiH za invalidna lica Bojana Vukotić zauzela je treće mjesto. Drago nam je da se ovako nešto organizuje i da smo mi invalidi pozvani da učestvujemo i da se družimo i sa drugim sportistima, stonoteniserima. Posebno se zahvaljujemo organizatoru što su nas pozvali na ovako lijepo druženje. Nadam se da će biti još prilika. Kod veterana Prijedorčanin Dejan Dejanović je bio drugi u konkurenciji invalida, a treći pojedinačno su bili Slavko Antonjić i Radica Gnjatović. Antonić je bio drugi u paru. Od Prijedorčana još su učestvovali Dragoslav Savanović, Vjekoslav Bojić, Pero Gavranović, Radislav Grbić i Željko Vranješ. Stalni gosti iz Slovenije i Srbije, Sandi Budić i Milorad Kurjakov, te Jovica Šormaz iz Stonoteniskog kluba za osobe sa invaliditetom Vrbas, Jovica Šormaz ističu zadovoljstvo. Već se družimo sa prijateljima tu iz Predora više godina. Mi dolazimo tu, oni dolaze kod nas. Pa evo, mi smo došli već ove godine u četvrtak, ali u subotu je turnir, pa smo bili malo u Ribičiji i malo igrali stonoteniski i družili se ovako uz jelo i piće. I imamo se vrlo ugodno. Dolazimo svake godine, stvarno smo prijatelji i vrlo rado dolazimo vamo. Na ovaj turnir dolazimo uglavnom redovno. Izvršimo posete Slavku i njegovim prijateljima koji dolaze kod nas na naše turnire. Turnir je lepo organizovan, druženje je lepo, vidimo se sa starim prijateljima i nadam da će se tako ostati i u buduće. Ove godine organizator je malo napravio jedan iskorak u pozitivnom smislu. Evo, napravili smo jednu kategoriju za osobe sa invaliditetom, tačnije i preciznije, znači to je jedna kategorija osoba u kolicima. I evo sad tu imamo jedno zanimljivo takmičenje, znači jedna prava inkluzicija, jedno vrednovanje osoba sa invaliditetom. Mi smo došli i sa jednom djevojkom koja ima isto invaliditet, koja se takmiči u grupi sa zdravima, znači to je jedna prava inkluzicija, može se reći, eto što daje jednu novu dimenziju ovome Open Prijedor međunarodnog karaktera. Učesnici stonoteniskog turnira veterana Prijedor Open 2017 obećali su dolazak na jubilarni turnir i naredne godine.